on meni rekao da ne misli da je to specifičnost Hrvatske, nego da je to specifičnost i Europe, da je Europa isto premala, da njega gotovo svaki dan neko zove i da ga pita da li je dobio nešto na recenziju ovo ili ono, da su to ljudi koji se međusobno znaju i da je prema tome i Europa premala i da je eventualno moguće u Americi da se neko iz Wisconsina nađe recenzenta u New Mexiku, gdje ga recimo ne pozna. Iako sami znamo da te recenzije su puno lošiji način procjene nego automatizam mjerenja koji postoji u športu, ali su, ja mislim, te negativne posljedice bitno minimizirane na ovakav način automatizmom, jer u konačnici ovo zadnje što piše, i ako neko nema ništa, onda neće ništa ni dobiti, ne bez obzira ili je dobar s ministrom, ili ga pozna ili ga ne pozna i gotovo. Prema tome, na taj način smo bar eliminirali one koji ne rade u znanosti, a imaju stalno određena potraživanja. Dakle, prema tome zaključujem da je hrvatski model, da prvo trebamo nakrcati opremu i imati laboratorije, a o rezultatima ćemo onda kasnije raspravljati, umjesto da je naravno obrnuto, da se prvo stimuliraju oni centri koji najbolje rade, koji imaju kontinuitet rada i da se proglase centrima izvrsnosti i na taj način bi se sigurno nešto moglo pokrenuti, jer činjenica, opet se vraćam na tu točnu tezu, da nemam koga predložiti za EMBO ni ove godine, ni prošle godine. Dakle, nema ljudi koji mogu predložiti za EMBO sa tim kriterijima koje sam malo prije kazao. Pogledajmo šta je istina, ne? Dakle, kad se dijelila oprema i sve, onda je Zagrebačko sveučilište, o kojem se danas puno negativno govori, je prošlo, kao što vidite gore, u tom razdoblju koje je označeno, od 2005. do 2008. Zagrebačko sveučilište imalo je toliko radova, koliko tamo piše, više od 2300 u međunarodnim časopisima, znači oni koji jesu recenzirani u međunarodnim recenzentima, a ostala sveučilišta su imala, pogledajte koliko, a ispod toga je popisano šta su ostala sveučilišta dobila i onda sam ja nazvao to nekakav policentrički razvoj koji je baš bio instaliran 2003. godine na ovamo i ja mislim da je napravljena zbog toga prilična šteta, jer se nije konačno opet proglasilo centre izvrsnosti, nego se gradilo novo, dovodili novi neki ljudi, zaposlilo nekakve silne novake, a niko nema te novake za educirati, jer opet nemamo ljudi koji mogu te novake preokrenuti u nekakvu znanstvenu kvalitetu. Ako pogledate šta je dobio Split, šta je dobila Rijeka, to su kampusi, to su ogromne opreme, to su velebne biblioteke koje ne znam jesu u njima nešto radi ili ne, ali su veliki građevinski radovi sa nepoznatim ishodom. A ishod piše tamo 0,2 rada po istraživaču. To je jedini kriterij koji ovaj čas naravno možemo brzo izvaditi. Vidite da je to jedno 5 do 6 puta manje za svaku ovu instituciju od Zagrebačkog sveučilišta. Kako god ono bilo, ono je sveučilište koje, kad bi se usporedilo s nekakvim američkim sveučilištem, onda je ono sigurno 5 do 6 puta bolje od svoje okoline u ovom trenutku, a to znači kao kad bi recimo Tufts u Bostonu najedanput dobio 5 puta više novca nego Harvard ili Yale ili bilo ko od vodećih američkih sveučilišta. Ja mislim da bi bila revolucija neviđena. Samo je Zagrebačko sveučilište utihnulo i prepustilo se ovakvom načinu odlučivanja, gdje 0,2 je bolje od 1,2 rada po istraživaču. Sad, koja je buduća strategija znanosti? Mislim, sve drugo su priče za malu djecu. Mi moramo proglasiti konačno centre izvrsnosti, jer inače će znanost jednostavno se ugasiti. Kao što ćemo vjerojatno postati zemlja konobara, tako ćemo i ugasiti u znanost, jer u znanost se mora stalno investirati. Ako radite jednu prosječnost, onda iz te prosječnosti nećemo moći konkurirati, a moram vam reći da recimo u Mađarskoj, da ne govorimo o Austriji, dakle u našim zemljama oko nas su nevjerojatni pomaci u znanosti i vi imate tamo centri danas koje naravno financira primarna država, koji rade jednako kvalitetno kao i Harvardsko sveučilište ili Oxford ili bilo koje drugo poznato
Zagrebačko sveučilište, nema ih puno. U Austriji ja mogu sad na ruke nabrojati, ali sigurno 20 ljudi koji vrlo kvalitetno rade i svi su grupirani u nekoliko centara izvrsnosti. Ne puno, ima ih nekoliko. Koji su to centri izvrsnosti u Hrvatskoj koje ja vidim ovaj čas? Vidim ih par u Zagrebu, vidim ih nekoliko u Rijeci i vidim na Ruđeru Boškoviću. Opet govorimo o biomedicini. Prema tome stavljam tu naravno svoj laboratorij, inače ne bi danas tu sjedio. Stavljam Hrvatski institut za istraživanje mozga i stavljam antropologiju. Antropologija je puno postigla u svom području. I onda u Rijeci, to su dva zavoda ili dva laboratorija koja sigurno rade izuzetno kvalitetno, to su laboratorij od profesora Volarjevića i od profesora Jonjića i na Ruđeru Boškoviću, Đurđica Ugarković i Meri Sopta. I to su po mom skromnom mišljenju ljudi koji su najkompetentniji za educirati novake i druge ljude kojima treba dati puno opreme i koji će moći imati moćan output. Ima ih još, dakle nisam tu sad napravio kompletan izbor, nego sam rekao to su neki od centara, a kad bi se vjerojatno tome dodalo još 10, onda je to sve valjda šta bi Hrvatskoj trebalo promovirati, da možemo kandidirati 10 do 15 ljudi godišnje u EMBO i da ih prođe 2-3. Mi nemamo nikog za kandidirati. Opet govorim, ljudi koji su bili na najjačim mjestima, koji objavljuju u časopisima Impakta iznad 20, koji su se potom vratili u Hrvatsku, osnovali svoj laboratorij i nastavili istim impaktom. To su kriteriji EMBA i gotovo, nema drugih kriterija. A onda su sve drugi, ti grantovi, pozvana predavanja, to sve ne vredi ništa ako ovo nema. Ako to ima, onda se mogu osnovati centri izvrsnosti i može se naravno kandidirati za EMBU. Sad ću reći nešto o svom laboratoriju i pokazat ću vam 3 primjera gdje želim nametnuti jednu tezu o kojoj dugo već razgovaram i pokušam ju uvijek braniti, a to je da ljudi koji ne rade primijenjena istraživanja, oni tvrde da rade fundamentalna ili bazična istraživanja. Ja već godinama tvrdim da to nije istina, jer da je znanost primarno mora biti kvalitetna, a onda iz te kvalitetne znanosti naravno će izaći različita otkrića i uvijek sam tvrdio da mnoga otkrića koji ljudi ne vide kao primjenjiva jesu primjenjiva jer nisu educirani na način da vide da li je nešto u biomedicini primjenjivo ili nije, jer to je onaj nastavak edukacije. Kad ste sve ovo prošli da budete kandidat za EMBO, onda je poželjno da u svojoj karijeri radite na jednom primijenjenom projektu, da vidite kako je to kad nešto mora proći od faze otkrića do faze primjene. To je nešto potpuno drugačije od trenutka kad se to naravno prepozna, eventualno zaštiti, pa onda ide u čitave skupine za procjenu da li je nešto primjenjivo, pa mora proći kroz kliničke faze, ispitivanja i na konačno mora proći kroz regulatorne agencije. Znači to je drugi dio karijere, u karijeri jednog biomedicinara, a pogotovo nekoga koji je završio medicinu ili nekoga koji je vidio i imao pacijente, to je ona nadgradnja koja ima relativno malo i te najuspješnije kompanije na svijetu imaju upravo doktore na vodećim mjestima, upravo na tim mjestima koja jesu od bazičnog otkrića do konačno provedbe nečega kroz klinička ispitivanja. Ono što vam hoću pokazati su ono što smo mi napravili u zadnjih više od 20 godina, od kad smo otkrili neke određene molekule i gene koje su važne za cijeljenje kosti. Godinama smo razvijali takozvanu BMP obitelj koju vam hoću pokazati ovdje. Te molekule s kojima smo se bavili s ove lijeve strane izgledaju kao dva monomera koja su sa disulfidnim mostovima spojene u ovakve dimere. To su molekule koje spadaju u TGF-beta obitelj, a sa one strane sam metnuo ljude neke koji su s nama radili i surađivali bez obzira da su u inozemstvu ili tu kod nas u taj oblik BMP forme strukturalne i oni na neki način su članovi BMP obitelji. Tu su ljudi koji su radili direktno u laboratoriju ili oko nas ili su naši suradnici, ali uglavnom s njima smo objavljivali radove, imamo zajedno patente i vjerujem da ćemo vrlo brzo imati i određene proizvode.
opet vam nudim jednog Van Gogha u toj turbulenciji